Košarkaški savez Republike Srpske domaćin je turnira prijateljstva na koji su pristigle kadetske selekcije Srbije i Rusije. Dvorana Borik i ona u Laktašima bit će poprište međusobnih okršaja koji za cilj imaju sticanje iskustva, razmjenu košarkaškog znanja, ali i jačanje saradnje tri saveza na svim nivoima. Košarkaški savez Republike Srpske intenzivno već neko vrijeme radi sa selekcijama Republike Srpske i nedavno smo boravili sa jednom selekcijom u Kini. Evo sada imamo jedan jako ozbiljan i dobar turnir ovdje prijateljstva u Banja Luci i Laktašima. Nadam se da će i publika doći da podrži i pogleda jako dobru košarku i kvalitetnu. Znamo da je tu su selekcije Srbije, U16 koja je bila i prvak Evrope, znamo svi, jako dobra ekipa Rusije i naravno tim Republike Srpske. Rusku košarkašku delegaciju predvode nekadašnji reprezentativci, a danas operativci u Savezu Sergej Monja i Viktor Hrijapa. Zahvalni su, kažu, na pozivu da sa kadetskom selekcijom zaigraju na turniru prijateljstva. Prvi put smo u Banja Luci i sjajno smo dočekani. Hvala na prilici koju su nam dali naši domaćini da igramo ovdje jer je nama jako teško naći adekvatne protivnike. Biće ovo jako važno za naše mlade igrače da steknu iskustvo, nadam se nastavku saradnje dva saveza. Ovo je prvo međunarodno iskustvo za našu kadetsku selekciju i mnogo će nam značiti. Drago nam je što i na ovaj način jačamo saradnju sa Košarkaškim savezom Republike Srpske i nadam se da ćemo im uskoro uzvratiti gostoprimstvo. Sergej i Viktor dobili su i poklone od čelnih ljudi Košarkaškog saveza Republike Srpske za uspomenu na turnir prijateljstva koji će da traje do četvrtka.